Isto tako, braćo moja draga, da učimo ovaj Kur'an, znali bi da su vjernici braća. Ja imam osjećaj kad me nekad neko negdje vidi, da bi najradije da me stavi u haubicu, onu noru u ratu što su bile, i da me do Marsa zvizni. Dragi moj brate, šta je problem? Otkud ti tolika mržnja u grudima, Allaha ti? Jesam li ti kad išta uradio? Je li igdje išta Ali šeitan je unio razdor među nas. Mjesto da se volimo, mjesto da se tolerišemo, mjesto da se uvažavamo, mjesto da se potpomažimo na ovoj bošnjačkoj vretrometini gdje oko nas toliko vukova zavija, mi smo se podijelili u 100 nekih frakcija. Mjesto da se volimo, mjesto da se uvažavamo, da omladina uvažava didove, da im ljubi ruke, da didovi miluju našu djecu, da se volimo. Kad vidiš insana da je u džamiji, da ga voliš više nek planetu. Da se sažalimo onima koji su u diskotekama, da se sažalimo onima koji su u kladionicama, a mi smo, naše grudi su prepune mržnje, Allaha mi, ja to osjetim na svojoj koži. Ljudi su toliko našponovani mržnjom, otkud tolika mržnja? Jer ne učimo Kur'an. Innama al-mu'minuna ihwa. Zaista su mu'mini braća. Ili ajet nije tačan ili mi nismo mu'mini. Pošto je ajet tačan, onda je problem kod nas. Allah kaže mu'mini, oni su braća. A kod nas ljudi, toliko šeitanu smo otvorili vrata. Braćo, mi smo jedni drugima braća. Moramo biti spremni jedan drugome krvi dati. Život dati. Pomoći upola noći i upola dana.